Prema zakonu, Srbija ima obavezu da od avgusta 2018. počne da isplaćuje štediše cele bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije. U pitanju su devizni depoziti od oko 310 miliona evra položeni do 27. aprila 1992. U taj iznos uračunata je i kamata do 2016. Ministarstvo financija pozvalo je građane svih bivših republika Socijalističke federativne republike Jugoslavije da pošalju ili lično dostave dokaze, originalna dokumenta kojima se dokazuje pravo na isplatu štednje. Svi postupci koji su pred sudovima vezani su za pravo na isplatu devizne štednje moraće se ponoviti. Čak se ni pozitivna presuda suda da je pravo na isplatu ostvareno ne može upotrebiti kao argument pred ministarstvom. Potraživanja o kojima je reč odnose se na sve banke čije sedište je bilo registrovano na teritoriji Srbije, kao i na njihove filijale u svim republikama bivše Jugoslavije. Sva potraživanja koja proističu iz devizne štednje, ostvarene do aprila 1992. godine, postaju nevažeća, a sve sudske odluke se obustavljaju, pa čak i one koje su u postupku izvršenja, a građani su od sada upućeni na adresu komisije u Ministarstvu financija, koja će ponovo odlučivati o svakom pojedinačnom slučaju. Glavna grupa među oštećenim građanima su izbegla i prognana lica iz Hrvatske i Bosne. Najviše je onih koji su izbegli zbog ratnih dešavanja 90-ih, a koji su u tim republikama zasnovali prava na štednju, ali su se kasnije zatekli u Srbiji. Imaće niz komplikacija kako bi došli do svojih prava, jer država traži da dostave brojna originalna dokumenta stara više od dve decenije, a velika je verovatnoća da su uništena u ratu. Vlada je izdvojila 310 miliona evra za stare štediše, međutim, za sada nije poznato da li će ta suma biti dovoljna. Prema zakonu, svako devizno potraživanje koje bude prihvaćeno će početi sa isplatom krajem avgusta 2018. a trebalo bi da se završi do 2023. godine. Utvrđivanje prava na isplatu devizne štednje obavlja Ministarstvo financija, Uprava za javni dug, a komisija će imati najmanje 11 članova, među kojima, kako je istaknuto u tekstu zakona, obavezno moraju biti predstavnici Ministarstva financija, Uprave, Agencije za osiguranje depozita, Narodne banke Srbije i Državnog pravobranilaštva. Zakon o isplati štediše iz bivših republika Socijalističke federativne republike Jugoslavije donet je na osnovu presude Evropskog suda za ljudska prava, koja je postala pravosnažna u julu 2014. kada su Slovenija i Srbija dobile obavezu vraćanja devizne štednje iz vremena Socijalističke federativne republike Jugoslavije građanima Hrvatske i Bosne i Hercegovine.